Ispod otiska prsta jasan poziv, identifikuj se. To je slogan ovogodišnjih 18. pozorišnih susreta Gimnazija Srbije. Prilika za odmeravanje dramskog talenta, druženje, uvođenje novih trendova u repertoar i način organizovanja manifestacija ove vrste ovog proleća imaju pravu slavljeničku notu s obzirom na jubilej. Možemo da kažemo da smo potpuno spremni za ove 18. pozorišne susrete. Pripreme jesu dugo trajale i bile su naporne, ali svakako se veoma radujemo ovoj manifestaciji. Organizovali smo i žurke, takođe njihovo vreme će biti iskoordinisano na najbolji mogući način. Mi smo na sceni u Knjaževsko-srpskom teatru u četvrtak 3. aprila. Naša gimnazija učestvuje sa predstavom koja se zove Virus. Susrete otvara predstava gimnazije Sremske Mitrovice. Pored njih, na tradicionalnoj manifestaciji okupit će se i učenici iz Subotice, Beograda, Valjeva, Prokuplja, Ćuprije, Topole, dok je u revijalnom delu planira nastup Prištinske i gimnazije iz Makedonije. Prva Kragujevačka gimnazija je ustanova od posebnog nacionalnog značaja, a tradicionalni pozorišni susreti postali su vodeća festivalska manifestacija u zemlji. Mislim da je ovo jedna od, mogla bih slobodno reći, pored svih onih takmičenja đačkih, školskih, jedna od najznačajnijih republičkih smotri koje se realizuje u Srbiji. Pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete i naravno grada bez koga sve to ne bismo mogli da organizujemo. U žiriju ove godine Nenad Vulović, Marija Mitrović, Miodrag Pejković, dok je selekciju radio Đorđe Simić. 18. po redu pozorišni susreti učenika Gimnazija Srbije ove godine biće održani od 29. marta do 6. aprila i sve predstave biće odigrane na sceni Knjaževsko-srpskog teatra.